Dobro večer, poštovani gledalci, vrijeme je za Dnevnik N1. Oko 50 radnika Tuzla Kvarca štrajkuje glađu. Zbog poništenja koncesionih ugovora ne mogu da rade. Ne tražimo mi nešto nemoguće. Svatate. Znači, samo prosto da im daju koncesiju, da možemo raditi, proizvoditi hranu svoje porodice, razumijete, da ne budemo na ulici. Do kraja emisije, između ostalo, gledajte. Lideri regiona okupljaju se u Mostaru. Očekuju se razgovori o ključnim regionalnim problemima. Večeras dodjela Večernjakovog pečata, sutra počinje 19. sajam privrede. Uživo smo u gradu na Neretvi. Bosna i Hercegovina je središte, ja bih rekao, jednog područja koje je trusno odavno i upravo odnosi u Bosni i Hercegovini su, ja sam sasvim siguran, garancija svekolike stabilnosti u čitavom području oko Bosne i Hercegovine. Uoči dolaska na Mostarski sajam, premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio da je zabrinutiji za situaciju u Bosni i Hercegovini nego na Kosovu. U Banjoj Luci diploma ministra te značajne povelje i dokumenti pronađeni u smeću. Provjerili smo zbog čega te gdje se dokumenti sada nalaze. Ženska fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine sutra igra kvalifikacioni meč za evropsko prvenstvo protiv selekcije Engleske. Lideri regiona okupit će se večeras i sutra u Mostaru. Povod je dodjela Večernjakovog pečata te 19. međunarodni sajam privrede. Očekuje se da će na marginama ovih dešavanja biti govora i o ključnim regionalnim problemima. Uoči dolaska na Mostarski sajam, premijer Srbije Aleksandar Vučić komentirao je situaciju u regionu sa posebnim osvrtom na Bosnu i Hercegovinu. Rekao je da je zabrinutiji za situaciju u našoj zemlji nego na Kosovu. Moja najveća briga je situacija u Bosni. Sve je u i oko Bosne. Ko zna koja iskra može zapaliti Bosnu, rekao je Vučić. Naši reporteri u Dnevniku večeras izvještavaju uživo iz Mostara. Boris Brezo je ispred doma Hercega Stjepana Kosače, gdje polako pristižu brojni zvaničnici kako bi prisustovali dodjeli Večernjakovog pečata. Ađen Ana Kaminić je u starom jezgru grada i zna kakvi efekti se očekuju po sam grad nakon 19. sajma privrede koji počinje sutra. Prije toga o privredi na sjeveru zemlje. Uoči sajma privrede na jugu, novi štrajk glađu u Tuzlanskom kantonu. Radnici preduzeća Tuzla Kvarc gladuju zbog poništenja koncesionih ugovora. Ukratko, nemaju mogućnost da rade, a hoće. Nenad Stojanović, 30 godina, neprekidno radi u firmi koja je blokirana od prošle godine. Odlučio je sa kolegama radni status rješavati štrajkom glađu u krugu firme koja je godišnje proizvodila 40.000 tona pijeska. Pokušavali smo sve i pred vladom i pred sudstvom smo protestovali, spavali smo u šatorima pred vladom, niko ništa, znači, ne obraća pažnju. A ovdje su većinom demobilisani borci zaposleni. Uprava firme prijavila je Bahira Imamovića, bivšeg zamjenika resornog ministra za korupciju, koji je tražio 30.000 maraka za koncesiju po jednom kopu. Imamović je uhapšen, a iz firme tvrde da su zbog prijave postali žrtve kantonalne vlade i tužilaštva. Da će prevladat razum. Jer pravo na rad, zločin, želimo isti tretman kao svi ostali na Tuzlanskom kantonu koncesionari. Isti šešir, isto sve. Znači, mi ne tražimo radnici ništa, tužilaštvo, nek radi svoj posao. Pravosudni organi, Bosna i Hercegovina, svi radi svoj posao, pustite nas radnike da mi radimo. Gdje mi imamo pravo rada. Kantonalno tužilaštvo prošle godine podiglo je optužnicu protiv odgovornog lica i firme da su od 2011. do kraja 2014. godine na eksploatacionim poljima Kužići, Bukinje i Moluška rijeka bez zaključenog ugovora o koncesiji s nadležnim kantonalnim ministarstvom vršili iskop. Vlada je obustavila dodjelu koncesije dok se postupak ne završi. To je skandalozno. Jer iz razloga što taj krivični postupak u praksi može da traje 3, 4, 5 i više godina, a nemoguće je sada firmu konzervirati i staviti u stanje mirovanja i stanje čekanja. Nakon toga firma trpi ogromne probleme,
ogromne gubitke, raskidaju se ugovori sa kupcima, s dobavljačima, sa poreznom upravom, dolazi do blokade računa. Glavni kantonalni tužilac Tomislav Ljubić optužio je nedavno firmu da pritiscima ometa rad tužilaštva preko raznih udruženja. Po njegovim riječima, firma ima 8 blokiranih računa i oko milion maraka raznih dugovanja, a kantonalna agencija za privatizaciju zatražila je poništavanje kupoprodajnog ugovora jer Tuzla Kvarc, odnosno direktor Smail Velagić, nije unio u firmu 2,5 miliona maraka. U međuvremenu, od čega radnici da žive? Živimo, eto, vodim kad imam vremena nadnica gdje mogu da zaradim, da prehranim porodicu, razumijete? Veoma teško živo. Firma Tuzla Kvarc egzistira od 1960. godine. Prije 14 mjeseci u krugu fabrike su ugašene mašine, a od tada 50 radnika živi u neizvjesnosti. Nataša Tadić, N1, Tuzla. Za to vrijeme grupa radnika firme Unistools iz Vogošće ponovo je protestovala ispred zgrade Vlade Federacije u Sarajevu. Od vlade, koja je vlasnik firme, traži rješavanje statusa firme i radnika, isplatu minimalno 2 plate za prethodnu godinu, uvezivanje staža te uplatu doprinosa za penziono i zdravstveno osiguranje za prošlu godinu. Radnici su u generalnom štrajku od 4. aprila, a više od godinu dana proizvodnja je obustavljena. Mi nismo primili već 14 plata uzastopci, znači. Primio nas je danas savjetnici premijera Novalića, gdje smo bili na sastanku gotovo sat vremena. Po meni opet i ovaj sastanak nezvaničan. Nije bilo neki sporazum, nismo postigli da potpišemo ni dogovor, samo je usmeno dogovoreno i oni su uzeli obavezu na sebe da će za utorak 19. zakaza sastanak na nivou gdje će biti vlada, ministarstvo, sindikati. Prema podacima sindikata, zaključno sa 2014. godinom, radnicima u federaciji neuvezano je oko 750.000 godina radnog staža. Procjene vlasti govore da je riječ o duplo manjem vremenskom periodu. Zakon o uvezivanju radnog staža trebao je biti usvojen u oktobru prošle godine, no to se nije desilo. Federalni ministar rada i socijalne politike Vesko Drljača izjavio je da je za uvezivanje staža potrebno 452 miliona maraka. Radnici Željeznica Republike Srpske najavili su protestnu šetnju 23. aprila ukoliko im se do tada ne isplate martovska plata te troškovi toplog obroka i prevoza. Ne odustaju ni od zahtjeva za smjenom generalnog direktora i povezivanja na odgovornost prethodnih uprava koje su željeznice dovele do gubitaka većih od 230 miliona maraka. Koliko do 22. ovog mjeseca ne bude izvršena isplata za ostalih toplih obroka i prevoza, kao i ostali materijalni troškova i plata u skladu sa zakonom i kolektivnim ugovorom, da ćemo 23. znači odbori sindikata će donijeti odluku za proteste u Banja Luci. Relativno daleko od štrajkova, u Mostaru će pod pokroviteljstvom predsjedništva Bosne i Hercegovine večeras biti održana 15. dodjela nagrade Večernjakov pečat pod motom Mostovi Evrope koju dodjeljuje Večernji list. Uživo ćemo do Mostara gdje je naš reporter Boris Brezo. Borise, brojne su zvanice pristigle u Mostar. Ko će sve prisustovati večerašnjoj ceremoniji? Amire, za manje od sat vremena počinje dodjela prestižne nagrade Večernjakov pečat. Kao što vidite iza mene, već se građani Mostara okupljaju i ovim crvenom tepihom ispred Hrvatskog doma u Mostaru proći će brojne zvanice, među njima i istaknuti djelatnici iz kulturnog života Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Crne Gore i šire, ali i brojni državnici. Ovdje se očekuje predsjednica Hrvatske, Kolinda Grabar-Kitarović, koja će održati i uvodni govor tokom ove manifestacije. Tu je crnogorski predsjednik Filip Vujanović, članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, ali i brojne druge zvanice. I Mostar će ovih dana biti pravo središte regiona cijelog, jer će biti poprište brojnih manifestacija. Očito da hoće, jer sutra počinje i 19. sajam privrede. Najavljen je niz bilateralnih sastanaka. Boris, ko s kim?
Pa svako sa svakim, rekao bih, ali ono što je u fokusu javnosti svakako je nekoliko susreta. Malo prije ove emisije razgovarao sam sa hrvatskim članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Draganom Čovićem, koji je za N1 rekao da je negdje i namjerno okupio sve te državnike u ovom trenutku u Mostaru u vrijeme naraslih političkih tenzija, prije svega između Beograda i Sarajeva, u posljednje vrijeme i između Beograda i Zagreba. Ono što se očekuje jeste definitivno sutra susret premijera Srbije Aleksandra Vučića i predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića. Oni će se sastati nakon otvaranja gospodarskog sajma u Mostaru i to će biti prvi njihov susret za pregovaračkim stolom nakon iznesenih teških riječi, nakon dvije haške presude Vojislavu Šešelju i Radovanu Karadžiću. Evo što je Čović još rekao za N1. Bosna i Hercegovina je središte, ja bih rekao, jednog područja koje je trusno odavno i upravo odnosi u Bosni i Hercegovini su, ja sam sasvim siguran, garancija svekolike stabilnosti u čitavom području oko Bosne i Hercegovine. Zato sve ovo radimo da bi s Crnogorom i sa Srbijom i sa Hrvatskom gradili jedan krajnje dobar prijateljski odnos. I zbog toga me raduje večeras uz ove društvene aktivnosti, kulturne aktivnosti, sutra uz gospodarske, da ćemo imati i ovu političku dimenziju, mnoštvo bilateralnih razgovora. Dakle, večeras je Večernjakov pečat, sutra gospodarski sajam u Mostaru. Mostar je, kako sam već rekao, središte regije i to je svjetla tačka Mostara. Međutim, i ona tamna će se možda popraviti uskoro, jer Čović za N1 ekskluzivno rekao da će sutra poslije podne biti dodijeljeno, da tako kažem, zeleno svjetlo za izmjene izbornog zakona, koje bi konačno omogućio da se u Mostaru održe izbori u 10. mjesecu. Vidite uživo naš Boris Brez. U susret Večernjakovom pečetu, jednom od najvećih regionalnih privrednih sajmova, svi smještajni kapaciteti u Mostaru su popunjeni. Brojne manifestacije kojima je domaćin grad na Neretvi okupljaju ljude iz regije pa i cijelog svijeta. Sada uživo idemo do naše Dženane Kaminić. Dženana, očekuju se brojni pozitivni efekti po sam grad nakon ovih dešavanja. Šta je najznačajnije? Pa zasigurno, Amire, da je mnogo pozitivnih efekata i stvari koje sa sobom nose manifestacije koje će se narednih dana ovdje održati. Dakle, Mostar ima priliku da se prikaže u jednom drugačijem, jednom pozitivnom svjetlu. Svi smještajni kapaciteti zaista su popunjeni. Na Mostarskom aerodromu zabilježen je porast posjetilaca, ali zasigurno da najviše zanimanje pobuđuje Mostarski sajam koji je ove godine organiziran zajedno sa Republikom Turskom. I evo, dakle, očigledno je veliko zanimanje, veliki interes. Pripreme se polako privode kraju i sve je u znaku iščekivanja kulturnih, zabavnih i privrednih sadržaja koje će ova manifestacija donijeti. Da je zanimanje za Mostarski sajam Večernjakov pečat te Dane Matice Hrvatske veliko, dokazuje činjenica da su svi smještajni kapaciteti uveliko popunjeni. Najviše gostiju dolazi iz Hrvatske, Crne Gore i Turske. Ove manifestacije koje se u ovoj sedmici događaju u Mostaru definitivno su, mogu reći, popunile sav smještaj u gradu Mostaru, pa čak i u okolici, jer definitivno i Mostarski sajam, Večernjakov pečat, koncerti koji treba se održavaju večeras i tokom ove sedmice, izložbe i tako dalje, znači sve to definitivno, a pogotovo je ovako predivno vrijeme i u Mostaru i u Hercegovini, sigurno pored učesnika ovih manifestacija privukuje veliki broj turista i posjetioca da dođu u naš grad. S povećanjem broja dolazaka povećan je i saobraćaj. Mostarski aerodrom otvoren je pretežno za čarter letove, pa danas prima brojnu diplomatsku delegaciju. Mi očekujemo određeni broj VIP delegacija koje će doći da posjeti Mostarski sajam. To nam puno znači da ljudi koji dolaze iz zemalja našeg okruženja, iz Europske unije, da se vidi da Mostarski zračna luka može podržati sve te letove i da putem te informacije prenesu, znači, svojim veleposlanicima da im je otvoren zračni put prema Mostaru i trudit ćemo se maksimalno da svi oni koji budu dolazili u posjetu u Mostarskom sajmu damo maksimalnu uslugu. Mostar će se sljedećih dana pokazati u svom najboljem ruhu, pokazati da mnogo pozitivnih strana očekuje Hercegovinu, te bar na nekoliko dana u drugi plan staviti probleme s kojima se ovaj grad već godinama suočava. A da Mostar ima mnogo pozitivnih priča kojima se daje premalo pažnje, mišljenja je ministar Bevanda. Ja sam možda subjektivno Mostarac, i volim ovaj grad, to je moj grad,
i sretan sam i ponosan što je to ovi dani što su takvi. Mi smo prije razgovarali da ne možete naći apsolutno sobu u širom okružju. Međutim, ja mislim da to ne treba gledati tako lokalno, trebamo svi iz Bosne i Hercegovine biti ponosni što je ovakav interes gospodarski za ovaj sajam. Mostar je ove sedmice i domaćin donatorske večeri za banku Koštane Srži te festivala Melodije Mostara. Zahvaljujući brojnim sadržajima, iznimno je obogaćena turističko-ugostiteljska ponuda. A građani se nadaju da nakon što prođu sve ove manifestacije da Mostar i Mostarci neće biti prepušteni sami sebi i letargiji koja inače ovdje vlada. Nadaju se da će na sutrašnjim zajedničkim susretima biti između ostalog govora i u Mostaru i da će se iznaći neko zajedničko rješenje kada je u pitanju dugogodišnja politička kriza u kojoj se Mostar nalazi. Svi normalni u ovoj zemlji se tome nadaju. Bila je to uživo Đenana Kaminić. A do samita zemalja Zapadnog Balkana u Parizu ostalo je manje od 3 mjeseca. Ključni infrastrukturni projekti dogovoreni prošle godine na samitu u Beču mogli bi propasti, posebno oni koji se vežu za Ministarstvo prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine, jer nema ministra, ali ni neophodnih dokumenata koji bi nam omogućili pristup evropskim fondovima, a bez novca nema ni gradnje. Gradnja koridora 5C, Luke Brčko, proširenje Sarajevskog aerodroma i izgradnja dijela željezničke pruge. Projekti su za koje je Evropa spremila novac, a BH vlasti do jula samo trebala izraditi efikasnu državnu strategiju prometa i dio projektne dokumentacije. A u Ministarstvu prometa i komunikacije niti ministra, niti efikasne strategije. Financiranje ova dva važna infrastrukturna projekta na rijeci Savi za mostove na Gradiški i Svilaj dobijeno je nepovratno 28 miliona eura. Sad možete zamisliti kolika bi sredstva bila a Bosna i Hercegovina ima zrele projekte koji su mogli biti kandidirani za financiranje, koliko smo sredstava izgubili na ovaj način. Ako zbog propusta vlasti Bosna i Hercegovina u Parizu ne dobije sredstva za navedene projekte, neminovna su nova zaduženja. Već je najavljeno povećanje akciza na gorivo u svrhu gradnje koridora 5C. Naredne sedmice će se pred parlamentarnom komisijom naći informacija o arbitraži između Ministarstva prometa i austrijskog Štrabaga. Šteta bi u ovom slučaju po Bosnu i Hercegovinu mogla biti ogromna zbog projekta Savski most, a u ministarstvu nema odgovorne rukovodeće osobe. U ministarstvu tamo su zaposleni ljudi, imaju visoke plate, a angažuju razne stručnjake i eksperte da im vode projekte, da im prave prometnu politiku, da im rade razne projekte za koje oni imaju itekako dobre plaće. Neopravdan je i zastoj u procesu digitalizacije, tvrdi bivši ministar Matanović, malo ili nimalo napretka. O tome kako se pristupa poslu unutar Ministarstva prometa i komunikacija, parlamentarci nisu obavješteni. Sve što radi Vijeće ministara, kažu, saznaju od medija. Posebna je tema to što Vijeće ministara radi u krnjem sazivu i da to izgleda ne predstavlja problem, iako u takvom sastavu kretati se prema Evropskoj uniji apsolutno nemoguće. Podsjetimo da Ministarstvo prometa i komunikacija već 4 mjeseca radi bez ministra. SBB-ov kandidat, optuženi Bakir Daudbašić, nikada nije imenovan na ovu funkciju. Baš kao što ni mi nismo dobili, iako smo od ministarstva zatražili informaciju o tome dokle su stigli sa pripremama za samit u Parizu. Adisa Ibrahimović, N1, Sarajevo. Bosna i Hercegovina na korak je do naplate 125 miliona dolara takozvanog klirinškog duga bivšeg SSSR-a u kešu. Predmet je to pisma ruskog ministra financija BH kolegi Vjekoslavu Bevandi. Ova problematika rješava se godinama. Rusi su nam prvo trebali oprostiti dug za gaz, zatim isporučiti helikoptere, a posljednja opcija bila je oprema za željeznice. Došlo je vrijeme za naplatu ruskog duga ka željeznicama entiteta. Prije samo 2 mjeseca bila je ovo informacija u procesu rješavanja, no danas je na rusko-bosansko-hercegovačkom pregovaračkom stolu sasvim drugi prijedlog načina rješavanja duga nekadašnjeg Sovjetskog saveza prema Bosni i Hercegovini. Tada smo objavili da nije ni logično ni jasno lobiranje države prema kojoj je dug od 125 miliona dolara trebao biti umanjen za 90, a željeznice bi u opremi dobile 26 miliona dolara. Nakon pisma ruskog ministra financija nadležnom ministru Bevandi, stvar se rješava tako da država sada očekuje svih 125 miliona dolara i to u kešu. Mi potražujemo od Rusa klirinški dug, a dužni smo za plin. I mislili smo da je vrhunac toga da prebijemo dugove. Imao sam najavu, na kraju dobio
pismo od ruskog ministra financija, gdje su faktički moje molbe uslišene i jednostavno nam je otvorena mogućnost da mi naplatimo kliring u gotovini. Ruski kolega Bevand je iskazao namjeru da bi omjer duga mogao ići 33% Republici Srpskoj, odnosno 67% Federaciji Bosne i Hercegovine. Ja mislim da nećemo biti toliko naivni, pa rekao bi ludi, da ne iskoristimo ovu šansu, jer nijedna država bivše Jugoslavije to nije naplatila onako kako bi mi trebali naplatiti. Vlade entiteta već su razmatrale rusko pismo i načelno se slažu da proces pregovora otpočne. Vlada Republike Srpske reklo bi se više nego federalna. Vlada Republike Srpske prihvata prijedlog Ruske federacije da se dug u iznosu od 125,2 miliona dolara koji Ruska federacija ima prema Bosni i Hercegovini podijeli u omjeru 33% Republici Srpskoj i 67% Federaciji Bosne i Hercegovine, te da se alikvotni dio uplati direktno u budžet entiteta. Druge zemlje bivše Jugoslavije naplatile su takozvani klirinški dug u robama. Bosna i Hercegovina jedina je koja to još uvijek nije uspjela. Procesa pregovora za N1 prisjeća se nekada prva žena za financije u Republici Srpskoj. Nama je bio interes u, recimo, gas. Uvijek je dolazio spisak roba koji, pa ne znam šta ćemo s njima. To vam je kona vezana trgovina nekada. Kupi 200 grama kafe, a moraš uzeti štipaljke. Ovaj dug naplaćuje se godinama. Rusi su nam prvo trebali oprostiti dug za isporuku prirodnog gasa, zatim isporučiti višenamjenske ruske helikoptere, sa čime se u prošlosti nisu složili članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, a potom i opremu za željeznice. A sada smo na korak do uplate novca. Milica Vučetić, N1, Sarajevo. U nastavku o dešavanjima u regiji, ostanite s nama. I pored poziva predsjednice Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović na ujedinjenje, u Jasenovcu će biti organizovane 3 komemoracije. Novi problem u odnosima Beograda i Zagreba, poglavlje 23 u pregovaračkom procesu Srbije za članstvo u EU, bit će po svemu sudeći problem koji neće biti tako brzo riješen. Kako N1 saznaje, vlada u Hrvatskoj ne razmatra mogućnost da popusti. Na sastanku Komiteta za proširenje Vijeća EU, Zagreb prošle sedmice nije dao saglasnost za otvaranje poglavlja 23 sa zahtjevom da Beograd ukine univerzalnu jurisdikciju za slučajeve ratnih zločina, poboljša saradnju sa Hagom i osigura automatsku zastupljenost hrvatske manjine u srbijanskom parlamentu. Komitet za proširenje ponovo se sastaje sutra, ali se deblokada ne očekuje. Za to vrijeme u Hrvatskoj bojkot službene komemoracije za žrtve Jasenovačkog logora 22. aprila i to zbog relativizacije ustaških zločina. Hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović razgovarala je sa svima koji najavljuju bojkot, ali ga ipak nije uspjela spriječiti. Više detalja ima Antonio Zavada. Koordinacija žirovskih općina potvrdila je na službenu komemoraciju Jasenovac neće ići. Otići će ranije 15. travnja. Da se konačno zna šta je bio ustaški režim, da o tome se počinje učiti u školama, da se o tome javno i otvoreno govori, a ne da se stavlja stalno pod tepih. Na službenu komemoraciju neće ići ni Srpsko narodno vijeće te Savez antifašista, a s kim će ići i kada će ići, odlučit će tijekom dana. Organizirati filmove koji nadrazi falsifikata i laži, govore o jednoj takoj bolnoj temi, i da to ministar proglašava doprinosom raspravi i doprinosom istini, to ne samo da je zabrinjavajuće, nego je doista zvono za uzbunu. Svi oni bojkot najavljuju zbog, kako kažu, relativizacije i revitalizacije ustaštva te izostanka javnih osuda. Danas je reagirala i predsjednica Republike nakon sastanka s Nikolasom Dinom, posebnim izaslanikom za pitanja holokausta State Departmenta. Da budem sasvim jasna, NDH je bila najmanje nezavisna i najmanje je štitila interese hrvatskog naroda, a ustaški režim bio je zločinački režim. Kolinda Grabar-Kitarović razgovarala je sa svima onima koji najavljuju bojkot, pokušala ga je zaustaviti, no nije uspjela, tako da će Hrvatska na kraju imati najmanje 2 komemoracije za žrtve Jasenovca. Antonio Zavada, N1 Zagreb. Ministri vanjskih poslova najrazvijenijih zemalja svijeta grupe G7 zauzeli su se u Japanu za svijet bez nuklearnog oružja.
To je sažetak završne izjave sa susreta održanog u Hirošimi nakon historijske posjete američkog državnog sekretara Johna Kerrya memorijalnom centru u tom gradu, simbolu razorne moći nuklearnog oružja. Dar za američkog državnog tajnika od japanskog ministra vanjskih poslova. I to u Hirošimi, jednom od dva japanska grada na koji su Sjedinjene Države bacile atomsku bombu za vrijeme Drugog svjetskog rata. Želimo poslati jasnu i snažnu poruku mira ostatku svijeta. Ovo putovanje nije zbog prošlosti, već zbog sadašnjosti, a osobito budućnosti i jačanja odnosa koje smo sagradili, prijateljstva koje dijelimo i snage našeg saveza. A da bi to dokazao, Kerry je prvi najviši dužnosnik američke vlade koji je posjetio memorialni centar u Hirošimi. Prolazeći kroz ovaj muzej, prisjetili smo se kako je važno primijeniti lekcije iz prošlosti na budućnost. Ovo je podsjetnik na obvezu koju kao osobe iz javnog života imamo, a to je raditi za mir. Zajedno s ostalim ministrima G7, Kerry je posjetio i park oko muzeja. Položili su vijenac ispred luka koji se nadvija nad pločom s imenima svih žrtava. Na njoj piše: počivajte u miru, nećemo dopustiti da se tragedija ponovi. Ovaj posjet prvi takav za SAD, ali još dvije nuklearne sile G7, Veliku Britaniju i Francusku, gurnuo je u drugi plan aktualne svjetske teme o kojima su ministri razgovarali na susretu, a to su terorizam i sigurnost na moru. Postoji zabrinutost da slabi borba za svijet bez nuklearnog oružja, a nuklearni testovi i lansiranje balističkih raketa od strane Sjeverne Koreje dodatno su zakomplicirali svjetske napore razoružanja. Na meti je bila Kina koja vodi spor s nekoliko zemalja u regiji, uključujući Japan, oko toga tko kontrolira koji dio Južnokineskog mora, izvora nafte, plina, a samim time i velike količine novca. Ako se zemlje G7 koriste kao taoci sebičnih interesa pojedinih zemalja, onda to neće biti povoljno za utjecaj, ulogu i daljnji razvoj G7. Unatoč određenim neslaganjima i zabrinutosti zbog pogoršanja situacije u Ukrajini i Siriji, ministri vanjskih poslova zajednički su se založili za svijet bez nuklearnog oružja. Mirna Brekalo, N1. U nastavku pogledajte otkud diploma ministra u smeću, a nakon toga donosimo. Zaštitne maske za Samsung i iPhone opasne za upotrebu, saopštila Državna agencija za nadzor nad tržištem. Neobična izložba bačenih diploma postavljena je u Banja Luci. Izložene bačene univerzitetske diplome i dokumente postavila je Dragana Vidljinović, studentica Akademije umjetnosti u Banja Luci. Među izloženim diplomama nalazi se i doktorska diploma aktuelnog ministra u Vladi Republike Srpske, Jasmina Komića. Autorka tvrdi da je diplome i dokumentaciju univerziteta Đuro Pucar Stari pronašla prije 2 godine na Banjalučkom univerzitetu kada se čistio stari objekat i stvari bile izbačene da ih pokupe iz gradske čistoće. U kampusu se čistio jedan objekat da bi bio u funkciji i gomila stvari od nekih starih računara, stolova, svega je bilo bačeno na jednoj gomili i čekalo je gradsku čistoću da sve to pokupi. Uglavnom ja nisam kopala baš po pravom smeću nekom, već sam prolazila pored toga, tu su bili neki stari računari. Uglavnom ja sam vidjela te dvije velike vreće iz kojih su virali diplome i te šta ja znam, bilo mi je zanimljivo i privlačno, tako da sam prišla i krenula da otvaram sve to i našla sam sve ovo. I bila sam šokirana šta sam našla. Zaštitne maske za Samsung i iPhone opasne su za upotrebu, saopštila je Državna agencija za nadzor nad tržištem. Poručuju da silikonski spoj na maski pametnog telefona može prouzrokovati moguće istjecanje tekućeg sadržaja. Ako dođe do propuštanja, tekući sadržaj je u direktnom i dužem dodiru sa kožom korisnika, to može uzrokovati površinske kožne lezije. Uvoznik je preduzeo dobrovoljne mjere povlačenja proizvoda sa tržišta, povrata od potrošača, te obavještavanja potrošača o rizicima i načinu povrata proizvoda. Ako ste kupili neki od navedenih modela zaštitnih maski za iPhone i Samsung, pametne telefone, molimo da posjetite najbližu Pull&Bear trgovinu kako bi vratili artikl za koji ćete dobiti povrat novca u punom iznosu, saopšteno je.
U Sarajevu uskoro počinje 28. međunarodni sajam knjiga. Sajam će se održati od 20. do 25. aprila u centru Skenderija, a ove godine organizatori su najavili specijalnu saradnju sa Umjetničkom galerijom BiH. Osim iz Bosne i Hercegovine, na sajmu će biti prisutni i izlagači iz Srbije, Hrvatske, Turske, Njemačke, Irana, Saudijske Arabije i drugih zemalja. Na centralnom prezentacionom prostoru pod nazivom Bosanska kuća tradicionalno će se održavati promocije književnih djela i autora. Ulaz za sve posjetioce je besplatan. Ono što također možemo najaviti jeste jedna dodatna prateća manifestacija, to je saradnja s Umjetničkom galerijom, zbog čega je gospodin Krsmanović prisutan danas tu da nam kaže nešto više o tome. Na inicijativu gospodina Krsmanovića i uopšte, s obzirom da je to umjetnost i srodna djelatnost samom izdavaštvu i knjigama, odlučili smo da zajednički pozovemo sve škole, kao što radimo to svake godine, iz cijele Bosne i Hercegovine, znači preko 800 škola i biblioteka je pozvano da organizirano posjeti sajam. Ideja je, mislim, vrlo pozitivna, vrlo značajna, budući da tih dana u Sarajevo organizovano dolaze škole, studenti i druge organizovane grupe. Mi smo odlučili da ih pozovemo da taj dan iskoriste i da obiđu i postavke u Umjetničkoj galeriji, što će reći da će za takve ulaz u galeriju biti besplatan, da je to prilika da saznaju gdje se nalazi galerija i šta radi galerija. I samo kratko, u tom periodu ćemo imati tri vrlo značajne izložbene postavke. Ženska fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine sutra će odigrati kvalifikacioni meč za evropsko prvenstvo protiv selekcije Engleske, koja je treća na svijetu. Ako proradi bosanski inat, možemo do pobjede, kažu u našem taboru uoči utakmice. Selektorica Hurem je rekla kako je iznenađena podrškom i da joj je drago što ženski fudbal napreduje, te da taj korak je za nju velika pobjeda. Meč se igra u Zenici na Bilinom polju, počinje u 19 sati. Jedan jedini način protiv velikih, jakih i mnogo kvalitetnijih jeste da napravimo jedan, ajmo da kažemo, zid, da ispriječimo onom što one žele uraditi, da se postavimo defenzivno i imamo igračice. Još uvijek, nažalost, nismo kompletne, da nam se pridružila i Amela Kršo. Mnogo bi nam to značilo u kontranapadu, ali tu je Milena Nikolić, koja vam je već i dokazala i pokazala da je u stanju svima dati gol. Pogledajmo i prognozu vremena. Dobro vam večer, dragi gledatelji. Tjedan je nakon kišovitog vikenda počeo sunčano. Anticiklonalni greben s jugoistoka rastjerao je oblake. Sati pred nama bit će stabilni i gotovo vedri. Tek će rijetki oblaci prekrivati dijelove zemlje, uglavnom krajnji jug. Sutra će na kratko tmuran biti veći dio Bosne, vidimo uglavnom u poslijepodnevnim satima. Riječ je doduše tek o prolaznom naoblačenju koje će teško zasjeniti sunce. Poput oblaka skroman će sutra biti i vjetar. Puhat će uglavnom južnjak i jugozapadnjak, slabi do umjereni. Upravo će vjetrom južnog smjera stizati topao zrak u naše krajeve, što će ublažiti pad broja stupnjeva tijekom noći, iako će vedro nebo pospješiti ohlađivanje. Minimalne temperature, vidimo, bit će uglavnom u rasponu od 3 do 10. Sutra će broj stupnjeva biti pretežno od 20 do 24, što je, vidimo, malo više u odnosu na danas. Topla zračna masa cirkulirat će našim krajevima, sunce će grijati. U srijedu će biti još malo toplije, unatoč rijetkim kišnim kapima koje će najaviti još kišovitiji četvrtak. Destabilizacijom atmosfere drugi dio tjedna bit će malo hladniji od prvog. Zahladnjenje će doduše biti samo blago i kratkog vijeka. Već u petak uz južinu i sunce temperature će ponovno porasti. O vremenu idućih dana od mene toliko. Toliko u Dnevniku. Od 20 sati gledajte Pressing. Gost Amira Zukića je glumac, humanista, virtualni političar, radijski i televizijski voditelj Almir Čehajić-Batko. Hvala vam na pažnju i prijatno večer uz naš program.